Velika pobeda u Nevadi odbačen je veliki broj glasačkih listića, napisao je na svom Twitter profilu američki predsjednik Donald Trump i naveo da je to veliki uticaj na njegovu borbu za dokazivanje izbornih neregularnosti. Trump je objavio tweet advokata Adama Paula Laxalta i novinarke Megan Messerli, koji su objavili kako je u najvećem okrugu Nevade, Clark Countyju, odbačena čak šestina glasova zbog neobjašnjenih neslaganja. Kako je naveo Laxalt, radi se o oko 153.000 glasova. Prethodno je objavio kako je u Pensilvaniji broj odbačenih glasačkih listića pristigli poštom 30 puta manji nego na prethodnim izborima 2016. godine. Zbog toga nisu dozvolili našim posmatračima da budu prisutni tokom prebrojavanja glasova, naveo je Trump. On je dodao i da Georgija ne dozvoljava proveru verodostojnosti potpisa na kovertama kojima su poslati glasački listići, zbog čega je ponovo prebrojavanje, kako je napisao, besmisleno. O odbacivanju glasova u Nevadi na svom Twitteru pisao je i Trumpov saradnik Richard Grenell. On je naveo kako zvaničnici Nevade ne mogu da proveravaju izbornu krađu jer nemaju vremena ni resursa, ali su odbacili 153.000 glasačkih listića u strahu od krađe, a krađu nisu ni proveravali. Nevada, Pensilvanija i Georgija su države u kojima Trumpov advokatski tim pokušava da dokaže izborne nepravilnosti.